Srdačan pozdrav, poštovani gledaoci, slijedi novo sedmično izdanje emisije Hronika krajiških gradova. Iz sadržaja emisije izdvajamo. Gradonačelnik Prijedora Marko Pavić pohvalio je rad medija iz ove lokalne zajednice. Pavić je organizovao tradicionalni novogodišnji prijem za novinare. Gradonačelnik Prijedora Marko Pavić izjavio je da je zadovoljan radom medija iz ovog grada. Ističe da su novinari realni slikari prijedorske stvarnosti. Ono što je meni možda i najdraže je to što niste išli za senzacijama, niste pisali senzacionalistički, nego ste gledali da i našim sugrađanima, a i svima onima koji prate vaša sredstva informisanja, realno prenesete događanja u Prijedoru. Zato ste vi mediji bili jedan dobar promoter našeg grada i svih onih aktivnosti koji radimo u našem gradu. Ja se nadam da će i u buduće biti tako. Pavić dodaje da su vrata gradske administracije uvijek otvorena za sve novinare koji traže informacije. I predstavnici medija su na tradicionalnom novogodišnjem prijemu kod gradonačelnika Prijedora istakli da su zadovoljni saradnjom sa lokalnom upravom. U Prijedoru je tokom godine izrađeno 11 kuća za 9 porodica povratnika i 2 porodice raseljenih lica. To je dio projekta podrške trajnim rješenjima revidirane strategije za provođenje aneksa 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma, koji su sa 250.000 evra finansirali UNHCR i Evropska unija. Nakon 20 godina od završetka proteklog rata, 11 porodica u Prijedoru konačno je dobilo krov nad glavom. Pored toga, bit će im obezbijeđene i radne mašine ili stoka kako bi mogli da rade i žive na svojim imanjima. Svi objekti su priključeni na infrastrukturu, voda, struja, kanalizacija, također porodice koje su radno sposobne i posjeduju resurse za rad, bit će podržane i mjerama ekonomske održivosti kako bi bili ekonomski osnaženi, da bi njihova reintegracija i integracija u povratničke sredine, odnosno u sredine u kojima ostaju, bila što lakša i jednostavnija. Pored Prijedora, kroz ovaj projekat obuhvaćeni su povratnici i raseljena lica u još 9 lokalnih zajednica. Njegova vrijednost je 8 miliona evra. Od čega UNHCR finansira 1,1 milion i ostatak je finansiran od strane Evropske komisije. Vrijednost projekta u stanogradnje u gradu Prijedor je od prilike 250.000 konvertibilnih maraka. Pored stanogradnje, kroz projekat se isto tako pomaže ekonomska održivost kao i socijalna inkluzija za najugroženije iz kategorija raseljenih i povratnika na području grada Prijedora. Gradonačelnik Prijedora Marko Pavić ističe da je ovaj projekat Evropske unije i UNHCR-a veoma značajan za grad na Sani. Vi znate da grad Prijedor je grad u kojem možda najviše povratnika, u BiH preko 25.000, gdje je velik broj raseljenih lica, preko 18.000, da imamo preko 4.000 izbjeglica, uglavnom iz Hrvatske. Znači, pola stanovništva Prijedora je praktično bilo na neki način pokrenuto i bez obzira na to što je prošlo 20 godina od uspostavljanja mira, završetka rata, evo vidite da mnoge porodice nisu uspjelo riješiti onaj najteži problem, znači stambeni problem, i zato je ovaj projekat značajan jer je okrenut najsiromašnijima, najtežim slučajevima. Projekat podrška trajnim rješenjima revidirane strategije za provođenje aneksa 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma biće nastavljen i iduće godine. U Bosni i Hercegovini je tokom ove godine ukupno izgrađeno 78 kuća za povratnike i raseljena lica.
U Prijedoru je svečano puštena u rad nova gradska toplana na biomasu. Projekat je realizovan u rekordnom roku, a sredstva za izgradnju novih kotlova obezbedili su grad Prijedor, Evropska banka za obnovu i razvoj i švedska agencija SIDA. Dobre prednovogodišnje vijesti stižu iz gradske toplane u Prijedoru, gdje se danas upriličila svečanost otvaranja novog objekta toplane na biomasu, koja je u rekordnom roku bez jednog dana kašnjenja izgrađena na prostoru industrijske zone Celpak, udaljenoj 250 metara od postojeće toplane na površinu 16.000 kvadratnih metara. A mi smo danas učinili jedan značajan korak ka boljem, jeftinijem i ekološki zdravijem grijanju u Prijedoru. Danas se otvara toplana na biomasu i time grad Prijedor ulazi u onaj dio svjetskih gradova koji smanjuju CO2 u svome gradu, koji su zdraviji, gdje će gorivo ekološki biti čistije, ali što je za nas bitno, bit će i puno jeftinije. Do sad je grad trošio oko 5,5 miliona za nabavku mazuta, biomasa će koštati oko 2 miliona. Ovim povodom predstavnici grada kao i donatora razgledali su objekat i postrojenja, a predstavljena je i video dokumentacija o procesu izgradnje nove toplane na biomasu u hotelu Prijedor. Još 400.000 maraka će se uložiti za poboljšanje na strani potrošača, odnosno predviđeno je ugradnja kalorimetara, znači da se potrošnje toplotne energije mjeri po utrošku i da se plaćanje vrši na osnovu utrošene toplotne energije. To je tek druga faza, znači ovo je prva faza izgradnje objekta, odnosno kotlova za proizvodnju toplotne i električne energije, a druga faza će biti znači na strani poboljšanja grijanja na smanjenju troškova, odnosno na ugradnji kalorimetara da bi se obračun mogao raditi na osnovu utroška toplotne energije. Ovaj projekat ima izuzetno veliki značaj najviše za grad Prijedor, ali ima značaj i za dalji razvoj sektora energetike u Republici Srpskoj, posebno u pogledu jednog dobrog modela koji je ovdje u Prijedoru osmišljen kako se može razriješiti jedno vrlo važno komunalno pitanje, a da pritom imate racionalnije upravljanje resursom u funkciji kvaliteta i vjerovatno u budućnosti jeftinije usluge koja će biti pružana, a građani za nju manje plaćati nego ranije. Ovaj projekat, pored gradske uprave, podržali su Evropska banka za obnovu i razvoj, koja je uložila 7 miliona eura i 2 miliona eura švedska agencija SIDA. U Prijedoru se sve manje rađa djece. Najbolji primjer su prazne školske klupe. Samo u posljednje 4 godine broj đaka u gradu na Sani manji je za čitavu jednu generaciju. Prema pojedinim procjenama, ukoliko se nastavi ovakvim tempom, Prijedora za 150 godina neće biti. U osnovnim i srednjim školama Prijedora ima 5457 đaka, što je za 590 manje nego prije 4 godine. Upravo je toliko u Prijedoru prvačića ove godine, što znači da je u posljednje 4 godine izgubljena jedna generacija učenika. To je pokrenulo nadležne da razmisle na koji način spasiti mlada pokoljenja. Lokalna uprava ima određene mjere za podsticaj nataliteta, ali kako ističu, to nije dovoljno. Za sad u budžetu opštine mi imamo jedan grant za vantjelesnu oplodnju, to je podsticaj za mlade bračne parove gdje se plaća prvi pokušaj oplodnje. Zatim dajemo stipendije za porodice sa 4 i više djece. Na neki način tako ima tih mjera, ali to je sve nedostatno da bi se ukupan natalitet podigao na nivou grada. Tu uglavnom treba sa nivoa države da krenu te mjere i podsticaj. I prijedorskim preduzećima je jasno da bez ulaganja u natalitet i obrazovanje mladih nema ni privrednog napretka i razvoja društva. I upravo je ovo jedan od razloga što želimo da konačno znamo šta se to dešava u gradu Prijedoru i da znamo koje su to buduće mjere aktivnosti u kom pravcu treba da svi zajedno djelujemo kako bi pospješili natalitet i rađanje novih mladih ljudi i njihov razvoj prije svega. Kako zaustaviti pad nataliteta znaće se za 11 mjeseci kada se završi projekat kreiranje populacione politike koji sprovodi Agencija za ekonomski razvoj Prijedora. Vrijednost ovog projekta je oko 20.000 maraka.
od čega oko 13.000 finansira ArcelorMittal, a ostalo Preda. Tako da smo kroz te neke preliminarne analize došli da je kod nas stopa nataliteta negativna i ona iznosi čak 4,7%, tako da prema nekim procjenama to je znatno ispod prosjeka, tako da ukoliko bi nastavili tim tempom, grad Prijedor bi nestao za nekih 150 godina, što je jako zabrinjavajući podatak, tako da smo došli na ideju da okupimo sve relevantne institucije koje zaista mogu pomoći u kreiranju ovih mjera, pa da eventualno u nekom doglednom periodu vidimo koje su to bitne mjere koje će uticati na poboljšanje nataliteta, na koji način ćemo ih provoditi i naravno iz kojih sredstava ćemo dalje to finansirati. Inače, konstantan pad broja đaka bio je tema na sjednici lokalnog parlamenta, kada su odbornici i usvojili zaključak kojim se Odjeljenje za društvene djelatnosti grada zadužuje da ponudi mjere za rješavanje problema pada nataliteta. Zaključak je na prijedlog kluba odbornika Srpske demokratske stranke dobio jednoglasnu podršku odbornika. Zanimljivo je da je prethodno većinom glasova odbijen prijedlog istog kluba da se u budžetu predvide sredstva za pomoć porodicama koje dobiju 3., 4. i 5. dijete. Slijede minute rezervisane za naše sponzore. Želite li izvesti automobile, namještaj, pakete ili ostalu robu? EMC Cargo. Saznajte zašto smo vodeći u oblasti izvoza. Za vas ćemo izvesti robu u BiH, Hrvatsku, Srbiju i zemlje regiona. Osim prijevoza, nudimo i skladištenje i pakovanje. Ovo može biti vaš stan. ERG Sanski most ideju pretvara u stvarnost. Uz sva potrebna odobrenja počela je izgradnja stambeno-poslovnog objekta ERG u Sanskom mostu, u naselju 17. Viteške brigade, na jednoj od najljepših lokacija Sanskog mosta. Stanovi od 45, 60 i 80 kvadrata, sa parking garažama u suterenskom dijelu objekta i savremenim sistemom grijanja za svaki stan zasebno na pelet, neodoljiva je prilika za vas. Sad je vaše vrijeme. ERG. Najnovija studija pokazuje da žene u prosjeku provedu 6 godina života u kuhinji. I zato nije svejedno. Kuhinje Deumić nude beskrajnu eleganciju, jedinstven stil i vrhunski kvalitet. Moderan tehnološki proces izrade uz najkvalitetnije materijale garantuje zadovoljstvo najzahtjevnijih domaćica. Za naše kupce biramo samo najbolje i zato smo dodatno proširili naš asortiman ponude. Spavaće sobe, garniture, dječje sobe, plakare, kompletan namještaj za vaš dom. Vaše zadovoljstvo naš je imperativ. Deumić. Mesud Hodžić je poznati prijedorski slikar i likovni pedagog. Slikarstvom se bavi više od 50 godina. Njegova umjetnička djela mogu se pronaći i izvan granica naše zemlje. Mesud Hodžić priča da je slikarstvo zavolio još od malih nogu. Prisjeća se da su zidovi njegove dječačke sobe bili obojeni raznim bojama. Već tada je bilo jasno da će to biti njegov životni poziv. Pa, ljubav u umjetnosti se lako javi kod onoga ko živi u nekom pitoresknom, finom mjestu. Ja sam bio u takvom mjestu gdje je sve umjetnost, u selu Rakovčanima. Tamo i kad pogledate one njive, kad pogledate one rasvjetale voćke, kad vidite onu djecu što se igraju, to je sve neka, kako bi rekao, ljubav prema vizuelnom, prema nečemu što je, kako bi rekao, lijepo. I lako je rad, jer je ljubav želja da se izrazi nešto što je lijepo. Ja sam imao veoma dobrog učitelja na selu kad sam bio, ali nije volio slikanje. Mi smo svega 2 časa slikanja imali za 4 godine i odozgo sa sela gledam, gimnazija je bila i odvojena i najveća zgrada. I ja sam putovao do te škole 8 km i ovdje sam u Prijedoru vidio dobroga Mehu Čirkenegića. Kasnije je došao Vlado Makanjić, pa onda došao Hasan Ljubunčić, pa došao Kosta Bogdanović. Pa to su toliko, meni su bili ti ljudi viši od ostalih profesora, jer on stvara na licu mjesta. Hodžić je više od 5 decenija i uspješan pedagog. Ističe da je srećan što svoju ljubav prema slikarstvu može da prenese na mlade. Svaki učitelj dobar kojega đaci preteknu. Ja sam dosta učio
druge učenike, đake. I vidio sam od njih da su neki mene prestigli. Završili su akademije. I to mi je drago kad su me neki slikari, kako bi rekao, a moji umjetnici, moji đaci prestigli. To je za mene veća nagrada nego da sam ja uvijek kao gore od njih malo viši. Ja volim kad dođem u razred i djeca mala nešto slikaju i reći im pa ti si uradio bolje nego ja. A dijete gleda na mene kako će ono, jer mi se moramo u slikarstvu spustiti na nivo djece. Jer je to neiskvarena, ona ortodoksna ljubav prema slici. I on je tako vidio i tako je uradio. Kaže da se u Bosni i Hercegovini slikarstvo ne cijeni dovoljno. Smatra da je zato mali broj slikara koji mogu živjeti od svog rada. Pa najčešći su kupci slika su, kako bi rekao, neki koji moraju pokloniti nekome sliku ili je zavolio moju sliku ili moj rad ili hoće da mu ta slika, kako bi rekao, uveseljava nešto i tako. Kad je god bila na nas umjetnike potreba da se neko dijete izliječi, kad su neke humanitarne akcije, mi dadnemo po neku sliku i tu izložbu kupi neko, tu sliku i on ne samo da je pomogao dijete, on je i dobio sliku koja će se, kako bi rekao, njemu biti mu, kako bi rekao, vrijednost, a on će znati da je poklonuo nekome taj novac da se izliječi. 75-godišnji Hodžić je imao brojne izložbe umjetničkih dijela. Nove postavke planirane su već tokom naredne godine. Evo, na primjer, moja jedna izložba koja je ovdje bila u Prijedoru, ona treba da ode sad u Gradišku, ja mislim za mjesec dana, pa ću onda po svoj prilici ići u Bihać. Jer mi je, kako bi rekao, Bihać sam davno imao prije rata jednu izložbu i baš mi je žao što mi je pola te izložbe ostalo u Bihaću. Rat je zaišao. Brojne slike Mesuda Hodžića mogu se naći i izvan rodnog Prijedora. Samo dio njih je u Egiptu, Njemačkoj, Engleskoj i Americi. Pratili ste još jedno sedmično izdanje emisije Hronika krajiških gradova. Novo druženje zakazujemo za 7 dana u isto vrijeme i na istom mjestu. Do gledanja.